Sam projekat pokrajinske vlade Afirmacija multikulturalizma i tolerancije u Vojvodini se realizuje 2005. godine. Pokrajinski sekretarijat pomenuti je nosilac tog projekta u okviru kojeg se 11. put za redom organizuje kviz Koliko se poznamo. Kviz je specifičan po svojoj tematici budući da se bavi istorijom nacionalnih zajednica Vojvodine. 11. ciklus kviza Koliko se poznajemo je ove godine specifičan i po još jednoj stvari. To je višejezičnost. Tačnije činjenica da je ove godine data prilika svim učenicima koji su se prijavili na ovaj kviz da se za kviz pripremaju, da u kvizu učestvuju i u kvizu daju odgovore na jeziku kojim se služe u nastavi. Tako da smo ove godine imali 8 škola koje su se takmičile na mađarskom jeziku, jednu koja se takmičila na slovačkom jeziku i ostale naravno na srpskom jeziku. Bitno je pomenuti da je ove godine u samom kvizu učestvovalo 44 škole, a današnje treće po redu polufinalno takmičenje u Zrenjaninu se održava, nakon kojeg ćemo znati praktično 4 finalista koji će se takmičiti u Novom Sadu. Od samog početka realizacije projekta imamo zaista veliku zainteresovanost škola, tačnije i podršku s neke strane, želju da se u projektne aktivnosti uključe škole. Praktično od samog starta projekta većina, ako ne i sve srednje škole sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine i velika većina osnovnih škola su učestvovale u jednoj ili drugoj projektnoj aktivnosti.